destilerija prodat je ruskoj kompaniji Beluga. Potpisivanju kupoprodajnog ugovora prisustvovali su i ministri Aleksandar Damjanović i Goran Đurović, kao i brojni mediji. Sa druge strane, čekamo epilog situacije u Nikšićkoj željezari. Ovim i drugim privrednim, ekonomskim, ali i političkim temama razgovaramo sa Miodragom Dakom Davidovićem, privrednikom, biznismenom, vlasnikom Nexana. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i veliki pozdrav za sve Nikšićane i Nikšićanke. Mi smo zaista napravili istorijski poduhvat i doveli najveću svjetsku kompaniju u proizvodnji votke, džina, ruma i drugih likera i produkcije sa kojom raspolaže naš novi vlasnik u Nikšiću. Ovo je prvi put, u istoriji Crne Gore da postoji proizvod, da postoji brend koji se jednako kupuje u Evropi, u Americi, u Africi, u Aziji, Australiji i Novom Zelandu. Prema tome, najbolja lična karta će biti produkti koji će promovisati Crnu Goru u svijetu. I to je ono što smo imali prilike da čujemo na konferenciji i to je ono što je vlasnik, gospodin Mećetin, rekao da se nada da će to postati ona vizitna kartica Crne Gore na svjetskom tržištu. Imali smo priliku da čujemo što je jako važno za našu privredu, da se najavljuje i investicija do 50 miliona evra i otvaranje do 300 novih radnih mjesta. Pa, danas i ovih dana mi to nijesmo htjeli da propratimo na način kako je trebalo, ali zato se raduje i nebo i zemlja, rekao sam. Raduje se i ptica u gori dolasku ovako jedne velike kompanije i sigurno je da će tih 300 porodica biti srećni, jer ja kad sam pregovarao sa vlasnikom koji ima velike akvizicije, to je tačno u Rusiji, ali je to vlasnik koji živi u Londonu i sad on valja Engleskoj, valja Malti, valja Švajcarskoj i sad se mi pitamo šta je to, hvala Bogu, šta se iza brda valja. Nema tu nikakve velike tajne, ovo je firma koja je prepoznala našu kompaniju. Mi nijesmo bili u prilici da se izreklamiramo, niti da sa tim brendom izađemo u svijet, zato što smo mi mala zemlja, zato što mi sa našim brendovima ne možemo da konkurišemo velikim svjetskim kompanijama. Ali ta kompanija je prepoznala naše mogućnosti, prepoznala je potencijal koji postoji u Nikšiću, pa ne bi došla najveća svjetska kompanija u Nexan da pravi proizvodnju, da tu radi najveći produkt koji se danas pravi na kugli zemaljskoj. Prema tome, mi smo danas jako srećni zato što ćemo usrećiti 300 porodica u Nikšiću. I uslov je bio, malo čas sam počeo o tome da govorim, uslov je bio da plate ne mogu biti niže nego što su bile u Nexanu. Poznato je da su naše plate uvijek bile najveće, makar u gradu i republici. Prema tome, siguran sam da će taj novi gigant, da će to čudo nebesko koje je došlo, koje će doći u Nikšić, učiniti od naše kompanije još 1000 puta veću. Da bi ljudi znali o čemu se radi, da bi Nikšićani znali o čemu se radi. Ukupni izvozni produkt Crne Gore u 2021. godini je iznosio 437 miliona eura. Sama kompanija koja je formirana i koja će raditi u Nikšiću će izvoziti 500 miliona eura. Je me dobro čujete? Dakle, čitava privreda Crne Gore 437 miliona, sam novi brend
nova fabrika iz Nikšića će izvoziti više od 500 miliona evra. Koliko će to pozitivno uticati na platni bilans Crne Gore, o tome je izlišno govoriti. Prema tome, mi moramo da se skoncentrišemo, da radimo, da ovaj nesrećni narod ne ide sa ispruženom rukom prema opštini da traži socijalu. Mi moramo da dovodimo svjetske kompanije, mi moramo da idemo naprijed, mi moramo da upošljavamo kapacitete, mi moramo našu omladinu da zaustavimo u Nikšiću, mi moramo ovaj nesrećni tunel više jednom da zatvorimo. Sada kad sam dolazio iz Podgorice, sreo sam, Bog sami zna koliko automobila naših mučenika koji idu da rade dolje u Danilov gradu, u Podgorici, ne znam kuda sve. Prema tome, taj proces mi ovdje u ovom gradu moramo jednom da zaustavimo. I ovo je pravi put, ovo je prvi put da mi možemo da zaustavimo propadanje. Mi možemo da zaustavimo propadanje i zaustavit ćemo ga, sigurno. Prema tome, ovaj posao koji je završen, koji je na sreću najbolje moguće urađen i prosto, ne mogu ljudi iz svijeta da vjeruju da sam ja uspio da dovedem ovakvu jednu kompaniju u Crnu Goru, a bit će ih još. Ja kad sam bio kandidat za načelnika opštine, odnosno za gradonačelnika opštine, ja sam tada iznio 4 stvari i rekao da ću da završim 4 stvari. Prvo, rekao sam da ćemo aktivirati željezaru, da ćemo aktivirati boksite, da ćemo napraviti građevinsku kompaniju u Nikšiću i da ćemo aktivirati institut crne metalurgije. Ja nisam pobijedio na tim izborima, to je izbor vaš, ja to pozdravljam i to je potpuno legitimno i to je u redu, ali ja kažem jutros, ja ću sam napraviti sve to što nisam mogao da napravim kroz opštinske strukture i sa toga mjesta, ja ću to sam da napravim sa ove pozicije, sa pozicije vlasnika Nexana i u budućnosti, jer mi nismo prodali ime, mi smo prodali samo firmu za proizvodnju alkoholnih pića i vina. Uh-huh. Ta situacija je prosto izazvala veliku pažnju javnosti. Vi ste sigurno imali priliku da pročitate ili da čujete različite komentare. Pa imamo jedno reagovanje iz građanske inicijative 21. maj, konkretno stav gospodina Andreja Nenadovića, koji kaže: ova transakcija logično upućuje i na potencijalnu kupovinu Nikšićke željezare od strane gospodina Davidovića i navodi na sumnju da se radi o kontroverznom poslu. Kako je moguće da krupni ruski investitor, dalje pita se Nenadović, kupuje dio Nexana kada znamo da je Rusija pod ekonomskim sankcijama od strane Evropske unije i Crne Gore? Evo, šta kažete? Pa radi se o grupi jednih nesrećnika i ljudi koji gledaju da sve sruše što svijet može da napravi. Da bi vi Nikšićani znali ove laži i ove ludosti i ove tandarisanje i ovo mlaćenje prazne slame i zgubidana i ostalih protuva koje se protive ovoj transakciji. Svaki cent u ovoj transakciji, zamislite, došao je iz nesrećnog Londona. Čujete li šta kaže? Svaki cent u ovoj transakciji, što možete da provjerite u hipotekarnoj banci u Podgorici, svako ko je zainteresovan, došao je iz Londona. Zamislite to čudo, da pare, novac koji je došao iz Londona, treba da propane i treba da uništi Crnu Goru. Pazite vi gdje je naša svijest. Gdje se to mi nalazimo? O čemu to mi pričamo? Ne pričaju ti nesrećnici, zlikovci, zlobnici. I to su ti veliki prijatelji i veliki prijatelji Crne Gore i Crnogorci. Pa ja sam najveći Crnogorac na planeti. Ja sam doveo firmu koja će u ovoj državi da pravi 500 miliona eura godišnje. I time će se narod ponositi. I nas će narod
narod prepoznati i nas će narod prepoznati da mi koji radimo za spas ovoga naroda, a ne za svađe, za jurišanje sa barjacima, sa jurišanje ko će koga da prebije i ko će kome bolji majdan da ga zakopa uzim. Ja nijesam iz te priče. Ja ću da dovedem u ovaj grad još kompanija u ove godine i da zaposlim mnogo ljudi. I da bi vi iz 21. kako kažete da se zove ta firma? 21. maj. Pa ta 21. maj tih nesrećnika, jeli, koji udaraju po meni na takav način, jeli, izmišljaju, lažu ovaj narod. A mi lažu, narodu moramo objasniti. Lažu, pa narodu mi moramo da kažemo sve što su rekli, sve su slagali. Znači, svaki cent u ovoj transakciji došao iz Londona. Sve sam time rekao. Da li oni imaju firme? Pa imaju firme. Imaju firme u Americi, imaju firme u Njemačkoj, imaju firme u Francuskoj, imaju firme u Africi, imaju firme u Južnoj Americi, imaju firme u Australiji. Pa o čemu se radi? Sad je pogibija što treba neko Željezaru da spasi. I što se ja javljam kao neko koji je spreman da kaže, dosta je više. Jutro skažem, sad, ovde u centru Nikšića, u srcu Nikšića, ako ima bilo ko pod nebeskim šarom da je spreman da preuzme Željezaru, srećno mu bilo. Danas ćemo se povući. Ne postojimo i ne interesuje nas. Ali šta se dešava? Niko za 20 mjeseci se živi nije javio. Šta je danas u Željezari? Da bi mogli naši građani da znaju. Akumulirani dug Željezare danas iznosi 55 miliona eura. Dugoročne i kratkoročne obaveze Željezare po bilansima koji su predati državi Crnoj Gori na kraju 2021. godine pokazuju da su ti akumulirani gubici 68 miliona eura. I mi sad se javljamo i kažemo, prodali smo firmu i ponosni smo što će stotine porodica da žive čestito, što će stotine porodica biti skinute sa jarma socijale, sa jarma ove države, i što ćemo mi biti u prilici da kažemo sve što smo zaradili, sve što smo dobili u transakciji prodanoj Nexana, uložit ćemo u Željezaru. Ako bude prilike i ako se dogovorimo sa vladom. Jer sad zamislite vi, pričaju oni, vala Bogu šta se iza brda valja. Vala Bogu, da li će taj kapital neki doći da preotme Željezaru? Pa vi nesrećnici, evo ja vas pozivam iz 21. maja, pa evo vi je preuzmite, neke preuzmu vaši partneri, neke preuzmu vaši sponzori, neka je preuzmu ta mudra imena u ovoj državi Crnoj Gori. Prema tome, ja vama kažem, jedini slobodni, tada sam govorio kad sam se borio da budem gradonačelnik, je jedino slobodno mjesto je Rudo polje. I vi iz 21. maja, ja vas pozivam sve zajedno da dođete u Rudo polje, da dođete u Nexan i da probamo najbolji svjetski brend Belugu. I to će vam biti najbolji poziv i najbolja satisfakcija za sve ovo što protiv Nikšića radite, odnosno protiv moje fabrike, protiv Nexana i protiv Željezare. Ja vam kažem i danas vam kažem, neka dođu vaši sponzori, neka dođu oni koji vas instruišu protiv Željezare, pa neka oni preuzmu fabriku. Ja neću ući u fabriku danas. Evo, pred svim građanima Crne Gore kažem, kogod hoće, kogod može, vlada, firme,
ljudi iz svijeta, kogod hoće, pod kapom nebeskom, neka preuzme Željezaru. Pa imam ja šta da radim, imam ja stotine projekata, imam ja mogućnosti ovdje i u svijetu da radim šta god hoću. Prema tome, da mi te teorije zavjere i ta svjetska čuda koja se danas spominju i te pomoći i te izmišljene stvari, mi to jedno moramo da prekinemo. Mi moramo da prekinemo i da se okrenemo, da radimo i da gledamo 100 godina unaprijed. Mi moramo da gledamo 100 godina unaprijed. I mi tako gledamo i tako će biti. I sve što sam obećao, u vremenu kad sam bio u trci za gradonačelnika, ponovo kažem, ja sam zahvalan mnogo onima kojim su me glasali. Ali sam zahvalan jednako i onim koji me nijesu glasali, jer su mi ostavili mnogo veći prostor da ja napravim ono što najbolje umijem, i evo to sam dokazao, napravio sam, i da nikad ništa u istoriji niko moj nije napravio. Mi smo dovoljno napravili za sljedećih 1.000.000 godina. Doveli smo najbolju firmu iz svijeta, napravit ćemo najbolju firmu u Crnoj Gori svih vremena i omogućiti stotinama porodica da dobro žive. A šta se sa tim dešava? Kada dođe jedna velika svjetska kompanija, svi ostali zavisne firme su u velikoj sreći. Zašto? Taj karton za tu fabriku će raditi fabrike u Crnoj Gori. Taj čep za tu fabriku će raditi firme u Crnoj Gori. Tu blanketu će raditi firme u Crnoj Gori. Tu špediciju će raditi firme u Crnoj Gori. Tu carinu će raditi državna služba. Te sve silne poreze. Vi znate da u Crnoj Gori se plaća na sve poreze, na vazduh će platiti ta kompanija. Lučki troškovi i sve ostalo. Plate radnika i posebno porez na dobit. Prema tome, koliko je benefita od ovakve jedne kompanije, da je sreće, mi bi o tome pričali. Ali pošto smo mi Božji nesrećnici, pošto mi samo volimo da slušamo jadnike i kukavce i da idemo na sahrane i na sahrane kažemo: o sirote, dobar je bio, nek mu je laka crna zemlja, nek ide Gospodu. Ali mi nijesmo zagovornici smrti, mi smo zagovornici života i prosperiteta za ovu našu djecu, za naše unuke, za našu omladinu, za napredak ove države i za spas, za Vaskrs. Ja vam kažem, Vaskrs je Unikšić ukrenuo i tako je bio moj slogan kad sam se borio za narodni pokret. Dakle, naš put mora da bude put u budućnost, put u spasenje i put u Vaskrs privrede Nikšića. 1989. godine Nikšić je imao 31.000 zaposlenih u privredi. Šta mi danas imamo? Imali smo opštinu, tada u njoj je radilo 300 ljudi. U opštini je radilo 300 ljudi. U Željezari 7.500. Danas imamo da je u Željezari 250 mučenika koji su dobili otkaz, koji su 229 dobilo otkaza, 24 su naravno u tom istom SOS-u. I mi danas pričamo, i mi danas imamo obraza da pričamo. Hvala Bogu, kakav je to kapital koji treba da unese u Željezaru. Ja ću da vam kažem koji je to kapital. To je kapital što smo prodali Nexan, i to je kapital koji ćemo dobiti od banaka, i to je kapital koji ćemo dobiti sa našim partnerima koje ćemo dovesti i stvoriti ako mi uđemo. Ja kažem ako mi uđemo, jer mi imamo 3 uslova koje smo postavili pred vladu, a o njima ćemo govoriti, nadam se, u nastavku emisije, da bi preuzeli fabriku. Možemo li onda odmah da počnemo sa tim uslovima? Šta se dešava? Vi ćete meni zamjeriti što možda negdje ću zanemariti svu važnost i kompleksnost situacije, ali ja vas prosto moram jednostavno pitati: preuzimate li Željezaru ili ne? Ja sam radnicima rekao i ove spekulacije i idiotski
pozivi koji nemaju veze. Mi to moramo danas pred građanima Nikšića da jasno, glasno i precizno saopštimo. Neksan nikada nije živio na državnim jaslima niti će. To je pod broj 1. Pod broj 2. Neksan od države Crne Gore ne traži ni jedan cent bilo kakvog benefita. Ne čujete dobro? Dakle, Neksan ne traži niti jedan cent bilo kakvih benefita ukoliko uđe u transakciju kupovine Željezare. Bila je ideja da vlada uđe, pošto se mi nijesmo sporazumjeli o visini transakcije sa turskom kompanijom, vlada je rekla, evo, možda bi mi ušli 25%. Ja danas vama kažem, i gledaocima, i radnicima Željezare. Ako mi nijesmo u stanju da napravimo transakciju i da sami uđemo u fabriku, nećemo ući u Željezaru. Ja sa vladom neću da imam nikakve odnose, to je pod broj 1. Neću da niko pod nebeskim šarom može da kaže da smo imali bilo kakve benefite iz transakcije ove, da nam je država pomogla i da se nešto radi tu da o nekoj državnoj pomoći koja bi subvencionisala i gurnula Željezaru naprijed. Pravo ste pitanje postavili, hvala vam. Dakle, ali šta sam ja rekao u vladi Crne Gore i šta je to što je normalno da mi dobijemo? Dobro, vlada kaže i Elektroprivreda kaže i Ministarstvo kapitalnih investicija, mi ne možemo za Željezaru da obezbijedimo dovoljne količine struje po prihvatljivim cijenama. Ja kažem, u redu, ne možete da nabavite struju, nema dovoljno struje, ali ima dovoljno mogućnosti u Crnoj Gori. Ja kažem, ako vi ne možete da nam obezbijedite struju, možete da nam obezbijedite da Željezara sama napravi svoje izvore energije preko dana panele sunčeve, a preko noć vjetrogeneratora, odnosno vjetropark. Time bi mi zaokružili potrebe Željezare i svih naših zavisnih preduzeća, koja ćemo mi da napravimo sad, konkretno preduzeće koje je kupilo Neksan, mi moramo obezbijediti energiju i za tu firmu, i preduzeća koja ćemo mi ove godine još da napravimo u Nikšiću. Ja imam dvije fabrike spremne, na Carinskom skladištu. Fabriku vode i fabriku cigareta. Hoće li pustiti država da ih pravimo ovdje? Ako pusti, mi ćemo ih napraviti u Nikšiću. Ako ne pusti, napravit ćemo ih u Makedoniji, u Republici Srpskoj ili negdje drugdje. Ja nemam tu nikakav problem. Prema tome, koja su tri uslova koja sam ja tražio, a koja državu koštaju 0 eura? Ponavljam, 0 eura. Pošto ne može država da nam obezbijedi, dovoljne količine struje, da nam daju mogućnost da mi napravimo sopstveni izvor. Košta državu 0, a mi energetski obezbjeđujemo polovinu privrede Nikšića sutra. Drugo, zamislite vi koja je ovo država. Od 1956. godine, od 8. decembra, kad je sagrađena Željezara, i to je dan, nažalost nije se praznovalo zadnjih 10-15 godina, jer nije imao ko da to domaćinski napravi, jel? Znači, 66 godina je Željezara koristila vodu sa jezera Liverović. Zamislite čudo nebesko. Željezara sagradila branu, Željezara otkupila zemlju, Željezara napravila kanal koji vodi vodu od Liverovića preko Žirovnice do Rudog polja. Željezara napravila bazen
za akumulaciju vode i sad na volšeban način država prenijela svo to vlasništvo željezare na ministarstvo poljoprivrede. Da li vi to možete da vjerujete? I šta sam ja rekao? Pa svako zna da željezara ne može da se upali, da peći ne mogu da rade, da ne može da funkcioniše bez vode. Moraju da nam vrate to što su nam oteli prenudno. Ja pitam, ko će da napravi sutra zatvaračnicu koja je potpuno otišla i obišao sam u nedelju od Liberovića redom niz kanal pravo do željezare pješke da vidim šta se dešava sa tim objektima, to je sve đavo ponio, ruinirano, isprobijano i tako dalje, da ne opterećujem. Ako je ministarstvo poljoprivrede vlasnik toga, pa što to ne održava? Što nijesu napravili zatvaračnicu? Što nijesu obezbijedili kanal? Što nijesu obezbijedili bazen i tako dalje i tako dalje i tako dalje. I treća stvar, takođe tih godina 56. 57. 58. Željezara, odnosno država je izvršila eksproprijaciju od Bratstva Nikševića najviše i napravila kamenolom u planini Budoš. Znate šta se desilo? Država, odnosno opština, prenijela kamenolom na sebe i onda kamenolom ustupili drugoj kompaniji iz Crne Gore. Da li vi to možete da vjerujete? Dakle, šta je proizvodnja čelika? Koje su to osnovne komponente koje mora da postoje da bi uopšte pričali o tome? Moramo obezbijediti staro željezo, moramo obezbijediti struju, moramo obezbijediti vodu, moramo obezbijediti kreč, moramo obezbijediti naravno ferolegure, ali to je uglavnom iz uvoza i vatrostalne materijale. I sva filozofija se u tome sastoji. Prema tome, Mi tražimo i moramo to da napravimo. Moramo to da napravimo, da se vrati željezari ono što je pripadalo 66 godina, da mi ujedno ne mislimo hoće li sutra neko nama zatvoriti vodu, hoće li nam neko sutra zabraniti da koristimo kamen i hoćemo li moći da proizvodimo struju. Dakle, da ponovim i da sublimiram u jednoj jedinoj rečenici. Od ove države, ako mi sjutra uđemo u željezaru, ništa ne tražimo. Niti želimo da imamo ikakve komercijalne odnose sa vladom. To je pod brojem. Broj dva, da obezbijedimo sa našim sredstvima i struju, i vodu, i kamen. Ako to možemo da dogovorimo, mi ćemo da uđemo i da napravimo sve onako kako Bog zapovijeda. Ako ne bude, ja ću izaći pred radnike željezare, čista obraza i reći im, ovo radnici dobro znaju, ja sam ovo njima rekao. Dakle, ako ove uslove mi nemamo uslova da pokrenemo željezaru i nemamo načina da uđemo u transakciju i zatvorimo sebe za sva vremena. I još jednom da kažem, da je iko živi iz svijeta htio. Gledam vas sve u oči. Ovo Neksan i Daku Davidovića ne bi zapalo. Ali ja sam borac, ja sam siguran. Ja žrtvujem sve što sam u životu zaradio i sve što sam u životu zaradio prenijeto će biti sutra iz Londona i bit će u banci Crnogorskoj. Sa te hipotekarne banke, ako se dogovorimo, svaki cent će biti prenešen. Kad ćemo to znati, gospodine Davidović? Sutra. Nema kod nas preksutrane. Dakle, sutra ćemo sve znati. Prema tome, idete li danas sve u vladu? Zlurade priče i sve ološke priče ja odbacujem i govorim ekonomski, čisto, bez politizovanja, bez politike i bez priče, bilo kakve, ako završimo transakciju, bit će samo na štetu Neksana, ako bankrotira, bankrotiraće Neksan,
zajedno sa radnicima Željezare, ali ja sam spreman da podijelim sudbinu danas sa radnicima Željezare ako dobijemo primarno ovo od čega zavisi sudbina i mogućnost rada Željezare. Znači, do sutra će se sve znati, je li tako? Sutra je dan D, mi danas imamo razgovore sa Turcima. Danas? Da, u 14 sati je zakazan sastanak. Sa vlasnikom baš, je li, kao što ste vi? Apsolutno, sa vlasnicima. Prema tome, mi znamo svoj put, a sve nesreće i pogibije koje mi samo o tome maštamo i o tome jadu radimo i sami sebe grobnicu kopamo u koju nijesmo prispjeli da idemo. Znači ovako, ono što je jako važno za sve nas, da još jednom ponovimo i što je jako važno za radnike, i vi znate da je ovo pitanje koje se tiče zaista ne samo Nikšića, nego čitave Crne Gore. Danas u 2 sata počinju pregovori sa turskim vlasnicima. Do sutra ćemo definitivno znati kakva će biti sudbina Željezare, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Dobro. Ništa ovo od mene zavisilo nije. Ja sam ovu priču mogao ispričati prije mjesec dana. I evo ja mjesec dana idem od ministarstva do ministarstva, od elektroprivrede do elektrodistribucije, od ministarstva kapitalnih investicija do ministarstva ekologije, od ministarstva ekologije do ministarstva financija, od ministarstva financija do ministarstva ekonomije i probam da to zaokružimo, ponavljam, bez države, bez uplitanja bilo koga i bez ikakvih mogućnosti da neko sa zaista zluradim i nepoštenim komentarima izlazi prema radnicima Željezare, odnosno prema Željezari, prema Nexanu i prema svemu ovome što radimo. A ponavljam još jedan put, nagomilani gubici Željezare na današnji dan su 55 miliona, dugoročne i kratkoročne obaveze na današnji dan 68 miliona i vidite li vi kakvi smo mi junaci, mjesto da nam daju orden Obilića, oni nas proglašavaju izdajnicima, ološem i zamislite nekim silnim, nekim čudima koja se izabrda valjaju, vala Bogu čiji je to kapital, pa kakav kapital, za mene postoji samo mačka koja umije da lovi miševe, ne interesuje mene je li mačka bijele ili crne boje. To mene uopšte ne zanima. Za mene pare nema, para koje smrde ni koje mirišu. Za nas su pare da mi idemo naprijed i da mi podižemo nesrećni standard ovome našem narodu. Prema tome, ako mi to umijemo, a mi to umijemo, i mi ćemo to dokazati da umijemo, mi ćemo spasiti Željezaru po četvrti put, nije me sramota da kažem, u mom vremenu, gledam u oči ovaj narod Nikšića i sve radnike Željezare. Prosječna plata u bankrotu je bila 700 euro. Prosječna plata u bankrotu. U Čeličani 821 euro. Ja ovako idem sad pred radnike Željezare i isto im ovu priču pričam. I još jednu stvar, najbitniju da kažem. Ako se javi pet radnika Željezare koji kažu mi nećemo da kada Davidović da uđe u Željezaru, nećemo ući. Jel me čujete što kažem? Dakle, ako se javi, evo do sutra, pet radnika Željezare koji će da kažu nećemo da kada Davidović da uđe u Željezaru, ja vam dajem riječ, ja neću ući u fabriku. Ali šta se desilo? Svaki radnik Željezare je potpisao da ja treba da dođem tamo. I znate šta je jedan radnik izjavio? I to me dirnulo do bola, zaista. Kaže, kad si bolovao od korone, bojali smo se da ćeš da umreš i ko bi preuzeo Željezaru. E, te riječi mene obavezuju da moram da budem sa tim ljudima, baš me briga. Ja nemam nikakve zlatne satove, niti prstenove, niti lance, ni katance. Ja imam normalan život i ja taj život želim da podijelim s radnicima Željezare. Možemo li bankrotirati? Možemo ako ne budemo radili. Možemo li uspjeti? Možemo ako budemo radili. Ali ja sam siguran da će radnici Željezare stati iza ovog projekta i stati iza mene i da ćemo mi pobijediti ako nam država obezbijedi osnovne uslove da možemo funkcionisati.
Šta očekujete vi od današnjeg sastanka? Ja očekujem rešenje kao i uvijek, pa ja sam optimista čovjek, pa ja nema, kod mene nema nazad, kod mene nema nazad. Mi moramo naprijed, moramo da gledamo na 100 godina i mora Željezara da radi i sljedećih 100 godina. Zbog čega? Željezara je firma koja može da pravi sve vrste čelika. Od najprostije građevinske armature, koja je uništena sada, i mi taj pogon moramo da kupimo novi, ponovo da se proizvodi građevinska armatura, i moramo da kupimo kontilip. To je izrezano, to je maknuto, to faktički ne postoji danas u Željezari, ali mi moramo da znamo da mi uvozimo svake godine od 100 do 150 miliona eura vrijednosti građevinske armature i građevinskih mreža. Prema tome, u Crnoj Gori će se dalje raditi, graditi i to će biti otprilike potrebe. Mi te potrebe, mi sve uvozimo. Pa mi vodu uvozimo u iznosu od 27 miliona eura godišnje. Pa zar to nije tragedija? Država koja ima Bukovicu, koja ima Taru, koja ima Lim, koja ima našu najbolju vodu na svijetu, vidrovansku vodu, da mi uvozimo vodu i trošimo na desetogodišnjem nivou, mi smo potrošili 300 miliona, jer me čujete, 300 miliona eura je ova država proćerdala za prošlih 10 godina na uvoz vode. Pa mi nemamo spasa ako idemo ovim putem. Mi nemamo spasa, zato mi vaskrsavamo grad, vaskrsnuli smo ga danas, ako do godine u 2023. godini bude izvoz iz današnjeg Nexana 500 miliona eura, vaskrsnut ćemo ga ako uđemo i otvorimo i napravimo perspektivu Željezari i drugim vezanim kompanijama koje ćemo mi dovesti i koje ćemo instalirati. Gospodine Davidoviću, ponestaje nam vremena, recite nam, ko će sve prisustvovati današnjem sastanku? Ja razgovaram s Turcima, mi smo privatne kompanije, ko ima da prisustvuje, nema da prisustvuje niko. Ja se godim sa njima, ja pregovaram sa njima, ja donosim odluke sam. Koliko ste spremni novca da date? To ću vam reći u 2.5. To je sad, pa kako da vam kažem sad, a ovo sad ja znam da slušaju i Turci i svi ovo što ja sad pričam. Ja sad vama treba da kažem koliko ću im da, pa kako ću vam kažem? Pa vidite, trgovina je jedna velika bitka, razumijete. Dio ste prodali, to je poslovna tajna, rekli ste nam, a sad, koliko ste spremni novce da date za Željezaru? Ne mogu da vam kažem, čoveče, do 2 sata, to je prosto... Pa ne znam nija koliko ću dati. U 2.5 ćemo vas zvati. A ja, vjerujte, sad ne znam koliko, gdje ćemo se zaustaviti. Sve zavisi od toka pregovora i sve zavisi od toga ko će koga nadmudriti u ovoj transakciji. Da li ćemo mi uspjeti tu da pobjedimo na putu koji smo mi spremni da platimo ili će oni da nas povuku u duboku vodu i da moramo da uvučemo dublje ruku u džep. Jeste li od subote pregovarali ponovo sa vladom Crne Gore, s predstavnicima? Da, juče sam bio u vladi Crne Gore i zaista premijer je organizovao sastanak. Ja sam na tom sastanku rekao samo ovo što sam danas ovdje rekao. A šta je vam rekao premijer? Premijer je rekao da će se potruditi da ovo što mi tražimo, što zaista državu košta nula, da nam probaju da obezbijede. Ako ne obezbijede, pa ne možemo mi raditi bez struje. Ali šta će se desiti? Ja ako ne budem radio, ja ću da plaćam radnike. Ako mi država ne da struju, ako nekim načinom, vidite li da su danas jezera potpuno na biološkom minimumu, sva u Crnoj Gori. Da je izvezeno sve, ako ne bude struje da uopšte radi Željezara, pa ne mogu ja ostaviti radnike da nemaju prebijene banke da prežive. Mi moramo dati plate, prema tome dok se sagrade novi kapaciteti i dokle ne dođemo na zelenu granu, pa mi moramo obezbijediti da radnici primaju plate.
Pa, ja dolazim, tu dolazi radost, a ne sirotinja i tuga. Kad ćete znati da li će vlada obezbijediti to što vi tražite? Šta su vam rekli? Vi znate da su procedure kod nas prilično složene i dugačke, ali ako se ja dogovorim s Turcima i ako to sve bude danas kako Bog zapovijeda, ja se nadam da će vlada podržati nas i da će nam dati osnovne, šta mi tražimo? Pa mi tražimo vodu, ti tražimo kamen, čega u Crnoj Gori ima vas bijeli svijet mnogo više nego što nam je potrebno. Gospodine Davidović, onda da vidimo šta će biti danas u 14 časova na tim pregovorima, svakako da ćemo pratiti i ja vam se moram zahvaliti što ste, bukvalno smo potrošili sve vrijeme, ali moram vam se zahvaliti što ste došli i moram ovako javno pomenuti da nijeste tražili pitanja, već da ste rekli da vas mogu pitati što god ja hoću. Pa naravno, kod mene ne postoji cenzura, vidite, ja odgovaram na sva pitanja, odgovaram svakome ono što mislim i nema cara ni česara koga se ja bojim, kome neću reći u lice ono što mislim. Dobro, hvala vam onda još jednom na izdvojenom vremenu. Mi ćemo, uvaženi gledalci, čuti jednu muzičku numeru, a zatim imamo još jedno gostovanje, evo, jutarnji program u znatno dužem terminu ovoga jutra. Hvala vam veliko, ja se zaista radujem što sam bio ovde i nadam se da ćemo u svim projektima pobijediti. Hvala vam veliko. Uvaženi gledalci, za sam kraj jutarnjeg programa govorit ćemo o aktivnostima Unije srednjoškolaca Crne Gore. Naš gost ovoga jutra je Vladimir Perazić, generalni sekretar Unije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Evo na samom početku da vas pitamo uopšteno o Uniji srednjoškolaca Crne Gore. Sa kojim ciljem je ona osnovana? Pa Unija srednjoškolaca je osnovana 2017. godine po ugledu na krovne organizacije učeničkih parlamenta u regionu, ali i u Evropi.
sa ciljem da imamo i predstavnike naših srednjoškolaca u Crnoj Gori i da zastupamo stavove naših srednjoškolaca. Naša organizacija broji oko 60 delegata koji su predstavnici svih srednjih škola u Crnoj Gori, tako da su oni naš, da kažem, oni su nam najbitniji i sa njima smo u konstantnom kontaktu i preko naših delegata komuniciramo sa svim srednjim školama i sa svim srednjoškolcima. A koliko je važno da srednjoškolci imaju svoju uniju, da imaju delegate, da ima neko ko će da zastupa njihove interese, potrebe, stavove i sve ostalo? Pa mislim da je veoma važno, jer ako nemate svoga predstavnika, ako ne možete da iskažete ono što mislite, ako ne može vaš glas da se čuje, da je to onda problem, s obzirom da je Unija srednjoškolaca, kao što sam i rekao, krovna organizacija učeničkih parlamenata, mi smo uvijek tu i bilo koji srednjoškolac u Crnoj Gori može da nam se obrati sa bilo kojim pitanjem, problemom, mi smo tu da pomognemo i da se potrudimo da riješimo bilo koji problem koji oni imaju. Ono što je značajno, o čemu se možemo informisati i u javnosti, a i na vašim društvenim mrežama, jeste da sprovodite veliki broj projekata. Pa evo, jedan od značajnijih koji ste nedavno predstavili jeste unapređenje konkurentnosti mladih na tržištu rada. Možemo li čuti malo detalja vezanih za ovaj projekat? Ko finansira, osnovni cilj, važnost, sa kim sarađujete? Pa projekat unapređenja konkurentnosti mladih na tržištu rada finansiran je od strane Evropske unije i Omladinskog huba za Zapadni Balkan i Tursku i partner za Crnu Goru na projektu je nevladina organizacija Prima, kod koje smo i aplicirali za ovaj projekat gdje smo počeli realizaciju sredinom marta ove godine. Projekat će trajati 10 mjeseci, imat ćemo brojne aktivnosti gdje nam je ciljna grupa NIT kategorije mladih. Da pojasnim, NIT kategorije su mladi koji nisu ni u procesu obrazovanja, a koji nisu ni u radnom odnosu. Glavne aktivnosti u projektu, eto možda da to pomenemo na samom početku, jeste, da kažem, prvo karijerni savjetnik. To je jedna rubrika koju imamo na našem web sajtu gdje mladi mogu postavljati pitanja iz tog domena i mi mu veoma, projektni tim u veoma kratkom roku daje odgovor. Imali smo već dosta pitanja koje se tiču nekog usmjerenja, na primjer da li je dobro upisati fakultet kod nas ili u inostranstvu. Imali smo pitanja za konkretne fakultete, kakve su mogućnosti za zaposlenje nakon toga, tako da. Kako vam postavljaju ta pitanja? Postavljaju ih putem našeg web sajta, dakle postave, napišu pitanje u jednoj Google formi, nakon toga mi objavljujemo odgovor na našem web sajtu i na našim društvenim mrežama. Tako da i šira javnost može da vidi koja su to pitanja, koji su to odgovori. Vas pitam zbog jednostavnosti u korištenju, pristupačnosti i ostalo. Izvinite, nastavite. Mimo toga, pored te aktivnosti, imamo i 5 podcasta koji će biti objavljeni za vrijeme trajanja projekta. Prvi podcast sa predsjednikom Unije mladih preduzetnika Urošom Bulatovićem je već objavljen i mogu ga pogledati svi zainteresovani na našem YouTube kanalu, ali i na našim društvenim mrežama. A uskoro objavljujemo drugi podcast sa Jelenom Marković preduzetnicom i u narednim mjesecima bit će objavljene još 3 podcasta. Pored toga mogu da najavim i nešto što ćemo objaviti ovih dana, a to je karijerni karavan koji će također krenuti od ovog mjeseca. Karijerni karavan bit će u Bijelom polju, Rožajama, na Cetinju, u Beranama i ovdje kod vas u Nikšiću. Šta je to karijerni karavan? Prvi nas očekuje na Cetinju već 15. augusta, a karijerni karavan je aktivnost gdje ćemo okupiti mlade ljude iz tih gradova. Ovi gradovi su targetirani iz razloga što je u njima najveća stopa nezaposlenosti. I tu će zajedno sa projektnim timom i stručnjacima iz ovih oblasti mladi imati priliku da razgovaraju o karijernoj usmjerenosti, također o mogućnosti zapošljavanja, da dobiju neke korisne savjete i generalno da se informišu o svim mogućnostima i svemu što ih interesuje u vezi sa njihovom budućom karijerom, da kažem. Znači, ovaj projekat vi zapravo ste realizovali, u stvari realizujete, on još uvijek traje, kroz brojne aktivnosti.
ono što je zaista specifično, jel tako? Pa imamo karijerni savjetnik, karijerni karavan i sve to. Koliko je važno zapravo imati tu nekakvu šarenoliku ponudu, uslovno rečeno ponudu, kada sprovodimo neki projekat u dijelo? Pa rekao bih da je veoma važno da imamo negdje širok dijapazon aktivnosti da bi dali priliku većem broju mladih ljudi da se uključi i da bi nekako, da kažem, bilo mjesta za sve. Evo, mimo ovoga što sam pomenuo, da kažem još dvije aktivnosti koje su onako najvažnije. Nakon karijernog karavana imat ćemo obuku za mlade, dakle po dvoje, da kažem, najboljih, najaktivnijih sa ovih karijernih karavana bit će odabrani od strane projektnog tima da budu dio te obuke i uključit ćemo još 5 opština, tako da ćemo imati mogućnost da 20 mladih bude dio te obuke za jačanje kapaciteta mladih i gdje ćemo ih učiti kako da napišu biznis plan, kako da napišu dobar CV. Dakle, radit ćemo na poboljšanju njihovih kompetencija da mogu da budu konkurentni na tržištu rada, a nakon toga imat ćemo i 2 mjeseca mentorskog rada sa stručnjacima koji će voditi taj trening, tako da će oni imati konstantnu podršku do kraja projekta da im damo što više mogućnosti, da im pružimo što bolje uslove i nadamo se da nakon toga oni i sva ta znanja koja su naučili mogu da prenesu i svojim vršnjacima. Dobro, ono što jeste, što je jako bitno i što moramo pomenuti, jeste i ta podrška koju pružate mladima. Koliko mladi pokazuju spremnost ka pokretanju sobstvenog biznisa i koliko im znače aktivnosti koje vi sprovedite, budući da, evo, na primjer, biznis plan, svi znamo šta je biznis plan, ali kad treba napisati ili kad treba to sprovesti u djelo, onda je to problem. Vi nudite jednu obuku koja je kvalitetna. I da li je to dobar način da mladi nekako razbije onu predrasudu da samo veliki opstaju na tržištu? Pa rekao bih da jeste, iz razloga što na ovaj način ovdje mladi rade sa mladima i mislim da je to pravi pristup, jer nekako će mladi biti mnogo otvoreniji kad rade sa nekim svojih godina. Što se tiče toga da li se mladi, da kažem, negdje osmjele da krenu u svoj biznis, rekao bih da sada mnogo više nego ranije to rade i da tome doprinose ovakvi projekti, ali naravno i podrška, da kažem, i međunarodnih institucija, ali da to mora biti i podrške države. Znamo da ima određenih fondova koji podržavaju mlade preduzetnike i, mislim, fondova od strane države, ali rekao bih da uvijek tu ima prostora za unapređenje i da moramo uvijek raditi i razgovarati o tome da negdje vidimo koliko još više možemo da podržimo mlade, da bi što više mladih se odlučilo kada imaju svoju ideju da mogu da je realizuju. Tu su podučni neki međunarodni projekti, evo, aktualno je u Crnoj Gori, aktualan je ovaj SIA projekat, gdje su mladi sa svojom idejom također mogli da dobiju neka sredstva za pokretanje svojih biznisa. Tu ima i drugih omladinskih organizacija koje također postiču preduzetništvo. Evo, mi smo prije 2 godine također imali jedan projekat koji se bavio samo preduzetništvom, tako da mislim da ako imamo dovoljan broj projekata gdje mladi mogu da nauče nešto novo i ako imamo pravu institucionalnu podršku, da onda možemo da očekujemo da će se mladi sve više uključivati i tačnije da će mladi sve više željeti da započnu samostalno sopstveni biznis. I evo na samom kraju ja vas moram pitati kakvi su vam planovi za dalje i zamolit ću vas, ukoliko, budući da ste čekali zbog prethodnog gostovanja, ukoliko smo nešto važno preskočili da kažemo, budite slobodni pa recite. Pa evo, možda bi se osvrnuo na aktivnosti koje smo imali u prethodnom periodu, pa onda mogu najaviti ono što nas očekuje. Dakle, mi smo u maju mjesecu realizovali naš tradicionalni projekat Akcijni dan, 5. godinu u Crnoj Gori. Aha. Za one koji ne znaju, tog dana srednjoškolci nisu obavezni da pohađaju nastavu, već imaju praksu i imaju radno mjesto na kojem nauče nešto novo. Ove godine imali smo rekordan broj opština, tako da smo bili u 22 crnogorske opštine, imali smo 700 radnih mjesta, veliki broj srednjoškolaca je imao priliku da nauči nešto novo i da bude uključen ovaj projekat. Naravno, realizovat ćemo ga i sljedeće godine i mislim da je to jedna odlična prilika također da mladi steknu jednu vrstu prakse. Ono što smo nedavno završili je takmičenje učeničkih parlamenata koje je trajalo od januara do juna mjeseca
imali smo tri pobjednika i uz podršku Schulerhafenleben fondacije iz Njemačke i Technomaxa smo dodijelili vrijedne nagrade za tri najbolja parlamenta, a to su srednje škole iz Stivta, sa Žabljaka i iz Petnice. Pored toga, ono što bih najavio u narednom periodu jeste da vrlo brzo nakon početka školske godine, već u oktobru, imat ćemo otvoren poziv za prijem novih članova u našu organizaciju, novih delegata, zato što svjesni smo da imamo smjenu generacije, da kada maturanti izađu iz srednje škole, uvijek se otvori prostor za prijem novih mladih ljudi u našu organizaciju. Ono što nam je veoma važno jeste u novembru naša generalna skupština, na kojoj ćemo imati izbor novog rukovodstva, tako da se bira novi upravni odbor koji će u naredne dvije godine voditi organizaciju. Tako da možda jedna od najvažnijih aktivnosti koja nam slijedi u narednom periodu, naravno radimo na aktivnostima koje smo upravo i najavili kroz projekat unapređenja konkurentnosti mladih na tržištu rada. Tu će biti vjerovatno i još drugih aktivnosti, ali svakako da pozivam sve da prate naše društvene mreže, gdje se na najbolji način mogu informisati o svim aktivnostima koje sprovodi Unija srednjoškolaca Crne Gore. Kao što sam i rekla, sve obavještavate na vrijeme i zaista imate brojne aktivnosti. Hvala vam puno što ste došli, što ste bili naš gost i želimo vam puno sreće u daljem radu i da sve svoje zamisli ostvarite i da Unija, da kažemo, da broji mnogo više članova, prosto da bi sve one zahtjeve i ono što je nužno i ostvarili. Hvala još jednom. Hvala vam puno na pozivu i zadovoljstvo je bilo biti vaš gost.